U današnjem video radu predstavljam novi kamikaza dron, odnosno planirajuću municiju Vilin Konjic, koja se može kontrolisati preko optičkog kabla. Nemačka kompanija odbrambene industrije Diehl Defense razvija lutajuću municiju Vilin Konjic, dizajniranu da zadovolji izvršenje operativno-taktičkih zadataka na modernim bojištima 21. veka. Naime, ovaj novi kamikaza dron integriše postojeće sa inovativnim tehnologijama kako bi se povećala efikasnost u složenim borbenim okruženjima. Sa lutajućom municijom koja igra sve istaknutiju ulogu u nedavnim sukobima, kompanija Diehl Defense ima za cilj da ponudi sistem prilagodljiv potrebama oružanih snaga širom sveta. Kamikaza dron Vilin Konjic je premijerno predstavljen na sajmu naoružanja i vojne opreme IDEX 2025 u Abu Dhabiju, prezentujući svoje mogućnosti vojnim stručnjacima i potencijalnim kupcima u sektoru odbrane. Dron Vilin Konjic se razlikuje od tradicionalne planirajuće municije i jurišnih kamikaza sistema zasnovanim na dronovima. Umesto primene konvencionalnog dizajna avionskog tipa ili multikoptera, posjeduje dva koaksijalna kontrarotirajuća propelera i kompaktnu modularnu strukturu podeljenu u tri glavna dela. U gornjem delu se nalazi električni pogonski sistem dizajniran da obezbedi efikasan i tihi rad, što ga čini idealnim za prekriveno obrušavanje na uočeni cilj. Srednji deo ovog kamikaza drona sadrži blok elektronike, napajanje i kalem optičkih vlakana koji omogućava alternativnu kontrolnu vezu nezavisno od radiokomandnih signala. Donji deo drona nosi bojevu glavu i senzore za nišanjenje sa njihovim optimizovanim rasporedom kako bi se osigurala velika verovatnoća uočavanja i pogađanja cilja. Dizajniran u dve verzije, dron Vilin Konjic se može koristiti u konfiguraciju prenosivog sistema koji koristi vojnik na bojištu ili može biti integrisan u borbena vozila radi poboljšanja njegove taktičko-operativne fleksibilnosti. Prenosna varijanta ovog drona namenjena za korišćenje od strane vojnika ima masu manju od 13 kg, pa se može lako transportovati u rancu i pripremiti za dejstvo u roku od nekoliko minuta. Funkcionisanje ovog drona se zasniva na prepoznavanju slike potpomognuto veštačkom inteligencijom, što mu omogućava da detektuje, prepoznaje i prati uočene ciljeve uz minimalni rad u tim funkcijama od strane operatera. Ovaj nivo autonomije drona je posebno koristan u borbenim okruženjima sa visokim borbenim opterećenjem, kada je potrebno što kraće vreme reakcije. Ova planirajuća municija je prvenstveno namenjena za protioklopna dejstva, jer koristi eksplozivno formiranu penetratorsku bojevu glavu izvedenu iz Smart 155 projektila sa senzorom. Za razliku od tradicionalnih protioklopnih vođenih raketa koje dejstvuju u vidnom polju strelca, dron Vilin Konjic može da krstari nad bojnim poljem, identifikuje oklopne ciljeve i napada odozgo, gde borbena vozila imaju najmanju oklopnu zaštitu. Jedna od ključnih prednosti kamikaza drona Vilin Konjic je njegov fleksibilni sistem upravljanja. Naime, operateri ove planirajuće municije mogu kontrolisati istu preko radio veze ili optičkog kabla koji se proteže nekoliko kilometara. Optička veza pruža značajnu taktičku prednost, posebno u borbenim okruženjima u kojima su sistemi elektronske borbe raspoređeni da ometaju komunikacije ili signali navigacije. Eliminisanjem elektromagnetnih emisija, dron Vilin Konjic ostaje neprimetan za protivničke signalne obaveštene podatke i elektronske sisteme za pronalaženje pravca kretanja dronova, povećavajući njegovo preživljavanje i efikasnost u oblastima zaštićenim sistemima elektronskog ratovanja. Kontrolni interfejs je dizajniran za jednostavnu upotrebu i radi preko namenske aplikacije kompatibilne sa standardnim vojnim uređajima, eliminišući potrebu za specijalizovanim zemaljskim kontrolnim stanicama. Sa operativne strane gledišta, dron Vilin Konjic je pogodan za niz misija, uključujući izviđanje visokog rizika, borbu u urbanim sredinama i protivoklopna dejstva.
Njegova sposobnost da nadleće nad određenim područjem i autonomno identifikuje ciljeve visoke vrednosti poboljšava svest o situaciji na bojnom polju uz minimiziranje rizika za vojnike. Mala veličina ovog drona i njegov smanjeni akustični odraz otežavaju otkrivanje i vršenje dejstava tradicionalnih mera protiv dronova, pružajući nevidljivu prednost u spornim zonama. Pored toga, njegova karakteristika ponovne upotrebe neobičajna kod planirajuće municije, što doprinosi njegovoj isplativosti i logističkoj pogodnosti. Kompanija Diehl Defense planira da u bliskoj budućnosti predstavi dron Vilin konjic na svetskom tržištu, ciljajući pri tom vojne snage koje zahtevaju fleksibilnu, preciznu i borbenu žilovu planirajuću municiju za borbene operacije na modernim bojištima. Sa sve većim širenjem borbe bespilotnim letelicama i planirajuće municije u sukobima širom sveta, potražnja za takvim bespilotnim sistemima nastavlja da raste. Kamikaze dron Vilin konjic predstavlja evoluciju tehnologiji planirajuće municije koji premošćava jaz između tradicionalnih jurišnih bespilotnih letelica i vođenih protioklopnih raketnih sistema. Njegov potencijal da dopuni postojeće protioklopne sposobnosti neke vojske, posebno u okruženjima u kojima se konvencionalni protioklopni raketni sistemi suočavaju sa ograničenjima upotrebe, ga čini dragocenim sredstvom za oružane snage koje integrišu napredne sisteme vođene municije u svoje operativne doktrine. Sve u svemu, posle ruskog kamikaze drona Vandal, koji se kontroliše optičkim kablom, i pojave ukrajinskih kamikaze dronova sa istim načinom kontrole preko kabla, ovo je još jedan kamikaze dron koji prati logiku borbeno dokazanih kamikaze dronova na ukrajinskom bojištu, što će značajno zakomplikovati odbranu od ovih pretnji iz vazduha.